Da li ste znali da za vrijeme halife Omera ibn Abdul Aziza se nije imao kome dati zekat jer su ljudi bili toliko imućni? Da li ste znali da je najkraća sura u Kur'anu sura Keuser? Da li ste znali da će bez polaganja računa u dženet ući 70.000 ljudi? Najviše hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenio je Ebu Hurejre radijallahu anhu. Kada mu je počela dolaziti objava, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao je 40 godina. Da li ste znali da mejta do kabura prate tri stvari: porodica, imetak i djela, a samo njegova djela ostaju s njim.